Ekonomska škola Pirot je i ove godine učestvovala na 21. Međunarodnom sajmu virtualnih preduzeća u Plovdivu u Bugarskoj, koji je održan 26. i 27. aprila. Sajam je organizovalo Ministarstvo obrazovanja i nauke Republike Bugarske. Na sajmu je svoje poslovanje predstavilo 121 virtualno preduzeće iz Bugarske, Srbije, Rumunije, Crne Gore i Luksemburga. Svoje preduzeće iz Pirota imali su Ekonomska škola i Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obren Pejić. Delegaciju ekonomske škole činila su 4 učenika, 4 profesora i direktor. U okviru ove manifestacije održano je 5. Međunarodno takmičenje iz oblasti preduzetništva. Ekonomsku školu Pirot predstavljali su Anđela Pavlović i Aleksandar Jelić, učenici 4. razreda. Takmičari iz raznih škola i zemalja su bili grupisani u 10 timova koji su pokazali svoje sposobnosti i znanja iz preduzetništva, pri čemu je tim Anđele Pavlović osvojio ubedljivo prvo mesto, time pokazavši zavidan nivo preduzimljivosti i odlučnosti poznavanje engleskog jezika. Učenica Anđela Pavlović je dobila prigodne nagrade i pravo upisa bez polaganja prijemnog ispita na Državnom ekonomskom fakultetu u Sofiji u Bugarskoj.